Gospođo visoka predstavnice. Nakon terorističkih napada u Parizu prošle godine, francuski ministar obrane se po prvi put u povijesti pozvao na članak 42. točka 7 Sporazuma Europske unije i zbog oružanog napada na području Francuske od svih zemalja članica zatražio svu pomoć i podršku koliko je u njihovoj moći. Mnogi površno interpretiraju taj dio Lisabonskog sporazuma kao svojevrsni pandan članku 5 Sjevernoatlantskog ugovora kojim se u slučaju napada na neku članicu Saveza sve ostale obvezuje da će joj priskočiti u pomoć. Europski partneri praktično ne mogu odbiti francusku molbu, jer to ne bi bilo solidarno, i mnogi su doista odgovorili potvrdno. Istina je da se Francuskoj može pomoći na različite načine i nije nužno da ta podrška bude vojna. Ali opet se još zaoštrenije postavljaju mnoga pitanja o unutarnjoj sigurnosti Europske unije koja idu dalje od zaštite nacionalnih država. Najbolji odgovor bi bio kada bi zajednička sigurnosna i obrambena politika prestala biti najslabija karika europskih integracija. Prijedlog o zajedničkim obrambenim snagama prvi put je izašao u javnost tijekom 2014. kada smo čuli da Europska unija većom sinergijom obrambenih politika i uvođenjem jedinstvenog obrambenog sustava može uštedjeti između 21 i 60 milijardi eura. Međutim, razvitak zajedničke sigurnosne i obrambene politike vrlo često postavlja više pitanja nego što na njih odgovara. Možda treba poći baš od pitanja da ona nije objedinjena ni među općim upravama Europske komisije. Hvala.